Ovaj mektev, ova zgrada u stvari mekteva je napravljena 1936. Međutim, i ranije je postojao mektev na ovom mjestu. Vjerovatno je taj mektev građen u periodu od 1920. i neke godine i prema kazivanju nekadašnjih učenika ovog mekteva, odnosno prema kazivanju Juse Bavajića, koji je rođen 1924. godine, on kaže da je pohađao nastavu u mektebu koji se zgradi mekteba koja se ranije nalazila na ovom području, odnosno na ovom lokalitetu, prije gradnje ovog mekteba, znači 1936. godine. I prema njegovim kazivanjima, taj mekteb je bio jedan objekat u smislu prizemnog objekta gdje se odvijala nastava, a na spratu je bio čardak. Znači, u tom objektu postojala su tri reda klupa gdje su bili učenici, znači, u tri odjeljenja. Kasnije će doći do, znači, gradnje ovog objekta, raniji objekat će biti porušen i ovaj objekat je u to vrijeme građen, da tako kažemo, spada u kategoriju savremenih mekteba u smislu te tehničke gradnje, jer objekat se sastojao od tri učionice, tri razreda, jer je školovanje trajalo tri godine. Također je u tom objektu, znači pored te tri učionice, postojala je i kancelarija u kojoj je radio dotični imam, odnosno vjeroučitelj, kao i hodnik koji je prolazio, jel, kroz tu zgradu. Govoriti o mektebu u Tojhićima ne možemo, a ne govoriti i o, da tako kažemo, čovjeku koji je ostavio dubok trag i koji je zadužio mnoge generacije svojih učenika. Naime, radi se o Osmanu Efendiji Rančiću, koji je nakon završene Behrambekove medrese 1927. godine, znači, stupio u radni odnos, odnosno počeo da radi u ovom mektebu kao mualim, vjeroučitelj i kao nastavnik. Mnoge generacije od 1920. godišta pa da sve do 40. godišta su u stvari učile, kako oni kažu, pred hođom Rančom i rado se sjećaju tog velikog čovjeka. Nastava u mektebu, odnosno vjerska nastava, da tako kažemo, trajala je u periodu 1927. do 1946. godine. Naime, nakon završetka Drugog svjetskog rata, tadašnje vlasti zabranjuju rad mekteba i onda se u mjestima naseljenim formiraju osnovne škole. To se desilo i u Tojhićima, formira se osnovna škola 1946. godine. Međutim, uslijed nedostatka školske zgrade namjenski građene, nastava počinje da se odvija baš u ovom mektebu, tako da mekteb nastavlja tu tradiciju odgojno-obrazovnog rada. Nastava školska je u mektebu u Tojhićima trajala od 1946. do 1955. godine. Naime, 1955. godine u Tojhićima je završena namjenski građena zgrada osnovne škole u kojoj i danas djeca, jel, idu u školu, uče i pohađaju nastavu.